Nemački list Spiegel je objavio članak o sukobu Poljske i Nemačke po pitanju servisiranja nemačkih tenkova Leopard prebačenih u Ukrajinu. Berlin i Varšava ne mogu da se dogovore oko servisiranja tenkova Leopard prebačenih Ukrajini u Poljsku. Prema pisanju ovog nemačkog lista, ugovor između poljskog odbrambenog koncerna Polska grupa Zbrojeniova i nemačkih kompanija Kraus Maffei Wegmann i Rheinmetall još nije zaključen. Istovremeno, nekoliko tenkova je već isporučeno u Poljsku na popravku, ali došlo je do zastoja, odnosno prekida saradnje. Jedan od razloga je razlika u proceni cene koštanja, piše Spiegel. Polska grupa Zbrojeniova želi da naplati više od 100.000 evra za takozvanu primarnu dijagnostiku rezervoara. U Nemačkoj se to obično plaća samo oko 12.000 evra, navodi nemački list. Pored toga, polska grupa Zbrojeniova ne želi da preuzima nikakve garancije za popravke, piše list. Nemački ministar odbrane Boris Pistorius trebalo bi da se sastane sa poljskim kolegom u ponedeljak, a od vrhunske važnosti je da se ovaj problem reši pre NATO samita u Vilniusu. Ove zakulisne radnje i finansijske nesuglasice se i tekako odražavaju i na samo stanje na frontu.